Ministarstvo unutrašnjih poslova objavilo je spisak 25 primljenih polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku. Među odabranim kandidatima 10 će biti obučeno za policajce, a 15 za poslove saobraćajnog policajca za poslove saobraćajnih nezgoda. Među kandidatima iz Novog Pazara su i dvije žene. Također, odabrano je i 12 kandidata za potrebe policijske uprave u Prijepolju, od kojih su dvojice policajci, a jedan granični policajac. Podsjećamo, MUP je konkurs za prijem 1100 polaznika za potrebe svih 27 policijskih uprava u Srbiji raspisao krajem juna. Ubrzo nakon toga je i Bošnjačko nacionalno vijeće pozvalo sve zainteresovane Bošnjake da se prijave na taj konkurs.